U 2016. godini preduzetništva, država različitim programima namerava da ojača preduzetničke snage, pomogne preduzetnicima koji počinju posao ili su ga do određenog nivoa već razvili i pruži finansijski i nefinansijski oslonac za dugoročni razvoj preduzetničkog duha. Tanja Mijajlović, projekt menadžer u Regionalnoj razvojnoj agenciji Srem u Rumi, kaže da su dva javna poziva raspisana za početnike u biznisu. Jedan javni poziv je od Fonda za razvoj Republike Srbije. To su ovi standardni start-up krediti koji se raspisuju svih ovih 10 godina unazad, ali ove godine ovi krediti imaju bitnu i veoma važnu razliku u odnosu na prethodne godine. U čemu je ta razlika? Pa u tome što su u tom kreditu 70% kreditna sredstva, a 30% su bespovratna sredstva, tih 30% subvencioniše Ministarstvo privrede i to su uslovi da prve godine se kredit ne vraća, jer je grejs period godinu dana, rok otplate je do 5 godina, zatim taj kredit se ne vraća svakog meseca, nego kvartalno svaka 3 meseca i kamata je 3% na godišnjem nivou. Sredstva su na raspolaganju budućim preduzetnicima, pravnim licima i onima koji su registrovani od 1. januara 2015. godine. Trgovinska i ugostiteljska delatnost ne mogu koristiti ova sredstva, a različiti iznosi su u pitanju. Za preduzetnike od 400.000 dinara do 3 miliona, a za pravna lica od 400.000 do 6 miliona. Javni poziv traje dok ima sredstava, a interesovanje je veliko. Ovaj javni poziv je namenjen za nabavku opreme, mašine, alati. Te mašine mogu da budu nove, a mogu da budu i polovne, ali polovne samo do 5 godina starosti. I druga varijanta, mogu da njihov infrastrukturni prostor urede. A mogu naravno i mašine i da urede infrastrukturni prostor ukoliko im ta krajnja granica novčanih sredstava dozvoljava. Ova sredstva se mogu koristiti uz instrumente obezbeđenja kredita. To može da bude ili hipoteka, može da bude ili da nađu jemca, ili žirante, i četvrta varijanta za koju, evo, ponovo se pojavilo najveće interesovanje, a to je ručna zaloga. Šta ona podrazumeva? Kod nabavke mašine i opreme samo se u zahtevu navede da stavljaju ručnu zalogu na tu mašinu koju kupuju i tamo neke godine, u slučaju da ne vraćaju taj kredit, onda im se ta mašina, to je to osnovno sredstvo, oduzima. Razvojna agencija Srbije raspisala je još jedan javni poziv za ovu kategoriju. On traje do 20. maja. Namenjen je mladima od 18 do 30 godina starosti, ženama i teže zaposlivim ciljnim grupama. Na ovu temu detaljnije u narednim informativnim emisijama.